U prva 3 mjeseca ove godine u Hrvatskoj je zaposleno 418 invalida. To je za 70% više nego u istom razdoblju lani. Podatak je za pohvalu, no razlog je zakonska obveza poslodavca koji ako ima 20 ili više radnika jednostavno mora zaposliti osobu s invaliditetom. Unatoč tomu još je mnogo predrasuda. Marko Kračan osoba je s invaliditetom. 23 su mu godine. Po struci je upravni administrator. Ovo mu je drugi posao. Ja moram priznati da mi je stvarno ovo jackpot što se tiče dobivanja posla. Jako sam zadovoljan. Evo i ljudi koji svi ovdje rade sa mnom su stvarno fer i korektni prema meni. Zaposlen je u veljači ove godine, baš kao i Domagoj Komerički. Nema sumnje zbog zakonske obveze poslodavaca, jer je 4 godine otkako je proglašen profesionalno nesposobnim za rad, uzaludno tražio posao. I na onim razgovorima kojima sam bio, u biti su se često više koncentrirali ne na moju sposobnost, edukaciju ili takve stvari, nego biti koji su moji problemi kao osobe s invaliditetom i da li bi to možda moglo utjecati na moj rad u njihovoj firmi. Naravno da ograničenja postoje, no bojazni pri zapošljavanju ne bi trebalo biti. Tvrdi tako Markova i Domagojeva neposredna šefica. Svi se oni jednako trude, bez obzira na ta neka svoja fizička ograničenja, pa ih uspijevaju premostiti. Zakon propisuje i drugu mogućnost. Ako poslodavac ne može ili ne želi zaposliti osobu s invaliditetom, mora poštovati neku drugu kvotnu obvezu poput mentorstva, prakse, stipendiranja studenata ili učenika. Takvo stipendiranje ima dvostruku korist. Dakle, poslodavac izvršava svoju obvezu. Poslodavac na jedan vrlo human način pomaže školovanju osobe s invaliditetom. I u krajnjoj liniji poslodavac stipendiranjem određenog profila može sebi osigurati, dakle, budućeg zaposlenika. I upravo je to jedan od glavnih problema pri zapošljavanju osoba s invaliditetom. Pokazatelj je da se tradicionalno su se osobe s invaliditetom obrazovale za kvalifikacije koje su niskog stupnja, odnosno pomoćna zanimanja, što je i pokazatelj da zapravo trebamo, i što je glavni problem, što trebamo poraditi na obrazovanju. Kao i na uklanjanju predrasuda pri zapošljavanju osoba s invaliditetom. Marko i Domagoj uspjeli su u tomu.